Sura 22. Al-Hajj. Hajj. Medina. 78 ajeta. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. U ime Allaha, milostivog, samilosnog. Ja ayyuhan nasu taku rabbakum inna zalzalatas sa'ati shay'un 'azim. O ljudi, gospodara svoga se bojte. Zaista će potres, kada smak svijeta nastupi, veliki događaj biti. Jauma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tad'u kullu dhati hamlin hamlaha wa taran nasa sukara. وَتَرَى النَّاسَ سُكَارَى وَمَا هُمْ بِسُكَارَى وَلَكِنَّ عَذَابَ اللَّهِ شَدِيدٌ. Na dan, kad ga doživite, svaka dojilja će ono što doji zaboraviti, a svaka trudnica će svoj plod pobaciti. I ti ćeš vidjeti ljude pijane, a oni neće pijani biti, već će tako izgledati zato što će Allahova kazna strašna biti. وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يُجَادِلُ فِي اللَّهِ بِغَيْرِ عِلْمٍ وَيَتَّبِعُ كُلَّ شَيْطَانٍ مَرِيدٍ. Ima ljudi koji se bez ikakva znanja prepiru o Allahu i koji slijede svakog šejtana prkosnoga. Kutiba alejhi annahu man tawallahu fa annahu yudilluhu wa yahdihi ila azabis sa'ir. Za koga je već određeno da će svakog onog koga uzme za zaštitnika na stramputicu zavesti i u patnju ga ognjenu dovesti. Ja ayyuhan nasu in kuntum fi raybin min al-ba's fa inna khalaqnakum min turabin thumma min nutfatin thumma min 'alaqah ثُمَّ مِنْ عَلَقَةٍ ثُمَّ مِنْ مُضْغَةٍ مُخَلَّقَةٍ وَغَيْرِ مُخَلَّقَةٍ لِنُبَيِّنَ لَكُمْ وَنُقِرُّ فِي الْأَرْحَامِ مَا نَشَاءُ إِلَى أَجَلٍ مُسَمًّى ثُمَّ نُخْرِجُكُمْ طِفْلًا ثُمَّ لِتَبْلُغُوا أَشُدَّكُمْ وَمِنْكُمْ مَنْ يُتَوَفَّى وَمِنْكُمْ مَنْ يُرَدُّ إِلَىٰ أَرْذَلِ الْعُمُرِ لِكَيْ لَا يَعْلَمَ مِنْ بَعْدِ عِلْمٍ شَيْئًا. وَتَرَى الْأَرْضَ هَامِدَةً فَإِذَا أَنْزَلْنَا عَلَيْهَا الْمَاءَ
اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيد. O ljudi, kako možete sumnjati u oživljenje? Pa, mi vas stvaramo od zemlje, zatim od kapi sjemena, potom od ugruška, zatim od grude mesa vidljivih i nevidljivih udova, pa vam pokažemo moć našu. A u materice smještamo šta hoćemo, do roka određenog, zatim činimo da se kao dojenčad rađate i da poslije do muževnog doba uzrastate. Jedni od vas umiru, a drugi duboku starost doživljavaju, pa začas zaboravljaju ono što saznaju. I ti vidiš zemlju kako je zamrla, ali kad na nju kišu spustimo, ona ustrepće i uzbuja, i iz nje iznikne svakovrsno bilje prekrasno. Zalika bi anna Allaha huwa al-haq wa annahu yuhyil mauta wa annahu ala kulli shay'in qadir. Zato što Allah postoji i što je On kadar mrtve oživiti i što On sve može. I što će čas oživljenja, u to nema sumnje, doći i što će Allah one u grobovima oživiti. وَمِنَ النَّاسِ مَن يُجَادِلُ فِي اللَّهِ بِغَيْرِ عِلْمٍ وَلَا هُدًى وَلَا كِتَابٍ مُنِيرٍ. Ima ljudi koji se o Allahu prepiru bez ikakva znanja i bez ikakva nadahnuća i bez knjige svjetilje. ثَانِيَ عِطْفِهِ لِيُضِلَّ عَن سَبِيلِ اللَّهِ لَهُ فِي الدُّنْيَا خِزْيٌ وَنُذِيقُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ عَذَابَ الْحَرِيقِ. Hodeći nadmeno da bi s Allahova puta odvraćali. Njih na ovome svijetu čeka poniženje, a na onome svijetu daćemo im da iskuse patnju u ognju. Zalika bima qaddamat yadaka wa anna Allaha laysa bidhallamin lil'abid. Eto to je zbog djela ruku tvojih, jer Allah nije nepravedan prema robovima svojim. وَمِنَ النَّاسِ مَن يَعْبُدُ اللَّهَ عَلَى حَرْفٍ فَإِنْ أَصَابَهُ خَيْرٌ اطْمَأَنَّ بِهِ وَإِنْ أَصَابَتْهُ فِتْنَةٌ انقَلَبَ عَلَى وَجْهِهِ خَسِرًا dunya wal akhirah zalika huwal khusranul mubin. Ima ljudi koji se Allahu klanjaju, ali bez pravog uvjerenja. Ako ga prati sreća, on je smiren. A ako zapadne ju najmanje iskušenje, vraća se nevjerstvu, pa tako izgubi i ovaj i onaj svijet. To je u istinu očiti gubitak. Jad'u min
دُونِ اللَّهِ مَا لَا يَضُرُّهُ وَمَا لَا يَنْفَعُهُ ذَلِكَ هُوَ الضَّلَالُ الْبَعِيدُ. On se, pored Allaha, klanja onome koji od njega ne može nikakvu štetu otkloniti, niti mu može bilo kakvu korist pribaviti. To je, zaista, velika zabluda. Jad'u laman daruhu akrabu min naf'i, labi'sal maula wa labi'sal. Klanja se onome čije će mu klanjanje prije nauditi nego od koristi biti, a takav je, doista, loš zaštitnik i zao drug. إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار إن الله يفعل ما يريد. Allah će one koji vjeruju i čine dobra djela, zaista, uvesti u džennetske bašče, kroz koje će rijeke teći. Allah radi ono što hoće. Man kana yahunnu an lan yansurahu Allahu fid دنيا والآخرة فليمدد بسبب إلى السماء ثم ليقطع فلينظر هل يذهبن كيده ما يغيظ. Onaj ko misli da poslaniku Allah neće pomoći ni na ovome, ni na onome svijetu, neka rastegne uže do tavanice i neka razmisli da li će njegov postupak, ako se objesi, otkloniti ono zbog čega se on ljuti. وَكَذَلِكَ أَنزَلْنَاهُ آيَاتٍ بَيِّنَاتٍ وَأَنَّ اللَّهَ يَهْدِي مَن يُرِيدُ. I tako, eto, mi ga u vidu jasnih ajeta objavljujemo. A Allah će onome kome on hoće na pravi put ukazati. Innal ladhina amanu wal ladhina hadu was-sabiina wan-nasara wal-majusa wal ladhina ashraku innallaha yafsilu bainahum yawmal qiyamah. Inna Allaha 'ala kulli shay'in shahid. Allah će na sudnjem danu odvojiti vjernike od jevreja, sabijaca, kršćana, poklonika vatre i mnogobožaca. Allah je zaista o svemu obaviješten. أَلَمْ تَرَ أَنَّ اللَّهَ يَسْجُدُ لَهُ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَمَنْ فِي الْأَرْضِ وَالشَّمْسُ وَالْقَمَرُ وَالنُّجُومُ وَالْجِبَالُ وَالشَّجَرُ وَالدَّوَابُ وَكَثِيرٌ مِّنَ النَّاسِ
وَكَثِيرٌ حَقَّ عَلَيْهِ الْعَذَابُ وَمَن يُهِنِ اللَّهُ فَمَا لَهُ مِن مُّكْرِمٍ إِنَّ اللَّهَ يَفْعَلُ مَا يَشَاءُ. Zar ne znaš da se i oni na nebesima i oni na zemlji Allahu klanjaju, a i sunce, i mjesec, i zvijezde, i planine, i drveće, i životinje, i mnogi ljudi, a mnogi kaznu i zaslužuju. Ako ga Allah ponizi, nikoga ne može poštovanim učiniti. Allah ono što hoće, radi. Hadani khasman ihtasamu fi rabbihim. Fallazina kafaru kutti'at lahum thiyabun min nari yusab. Ova dva protivnička tabora spore se oko gospodara svoga. Onima koji ne budu vjerovali, bit će odjela od vatre skrojena, a ključala voda bit će na glave njihove ljevana. يُصْهَرُ بِهِ مَا فِي بُطُونِهِمْ وَالْجُلُودِ. I od nje će se istopiti ono što je u trbusima njihovim i koža. وَلَهُمْ مَقَامِعُ مِنْ حَدِيدٍ. A gvozdenim maljevima bit će mlaćeni. كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها وذوقوا عذاب الحريق. Kad god pokušaju zbog teškog jada iz nje izići, bit će u nju vraćeni. Iskusite patnju u užasnoj vatri. Inna Allaha yudkhilu alladhina amanu wa amilu s-salihati jannatin tajri min tahtiha al-anharu yuhalluna fiha min asawira min dhahabin wa lu'lu'a وَلِبَاسُهُمْ فِيهَا حَرِيرٌ. A one koji budu vjerovali i dobra djela činili, Allah će sigurno uvesti u džennetske bašće, kroz koje će rijeke teći. U njima će se narukvicama od zlata i biserom kititi, a odjeća će im svilena biti. وهدوا إلى الطيب من القول وهدوا إلى صراط الحميد. Oni su bili nadahnuti da govore lijepe riječi i bili su nadahnuti na put onoga koji je hvale dostojan. إِنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا وَيَصُدُّونَ عَن سَبِيلِ اللَّهِ وَالْمَسْجِدِ الْحَرَامِ الَّذِي جَعَلْنَاهُ لِلنَّاسِ سَوَاءً الْعَاكِفُ فِيهِ وَالْبَادِ وَمَنْ يُرِدْ فِيهِ بِإِلْحَادٍ بِظُلْمٍ نُّذِقْهُ
نُذِقُهُ مِنْ عَذَابٍ أَلِيمٍ Nevjernicima i onima koji odvraćaju od Allahova puta i časnoga hrama, a mi smo ga namijenili svim ljudima, kako za mještanina, tako i za došljaka, i onome ko u njemu bilo kakvo nasilje učini, da ćemo da patnju nesnosnu iskusi. وَإِذْ بَوَّأْنَا لِإِبْرَاهِيمَ مَكَانَ الْبَيْتِ أَلَّا تُشْرِكْ بِي شَيْئًا وَطَهِّرْ بَيْتِيَ لِلطَّائِفِينَ وَالْقَائِمِينَ وَالرُّكَّعِ السُّجُودِ I kada smo kao pribježište Ibrahimu pokazali mjesto gdje je hram, rekli smo, ne smatraj nama nikoga ravni i očisti ovaj hram moj za one koji će ga obilaziti, koji će tu u blizini njegovoj stanovati i koji će molitvu obavljati. وَأَذِّنْ فِي النَّاسِ بِالْحَجِّ يَأْتُوكَ رِجَالًا وَعَلَى كُلِّ ضَامِرٍ يَأْتِينَ مِنْ كُلِّ فَجٍّ عَمِيقٍ I oglasi ljudima hađ, dolazit će ti pješke, i na kamilama iznureni. Dolazit će iz mjesta dalekih. لِيَشْهَدُوا مَنَافِعَ لَهُمْ وَيَذْكُرُوا اسْمَ اللَّهِ فِي أَيَّامٍ مَعْلُومَاتٍ عَلَى مَا رَزَقَهُمْ مِنْ بَهِيمَةِ الْأَنْعَامِ فَكُلُوا مِنْهَا وَأَطْعِمُوا الْبَائِسَ الْفَقِيرَ Da bi koristi imali i da bi u određene dane, prilikom klanja kurbana, kojim ih je Allah opskrbio, njegovo ime spominjali. Jedite meso njihovo, a nahranite i siromaha ubogog. Thumma liyaqdu tafathahum wal yufu nuzurahum wal yattawafu bil bayti al-atiq. Zatim, neka sa sebe prljavštinu uklone, neka svoje zavjete ispune i neka oko hrama drevnoga obilaze. Zalika wa man yu'azzim hurumati Allahi fa huwa khayrun lahu 'inda rabbih. وَأُحِلَّتْ لَكُمُ الْأَنْعَامُ إِلَّا مَا يُتْلَى عَلَيْكُمْ فَاجْتَنِبُوا الرِّجْسَ مِنَ الْأَوْثَانِ وَاجْتَنِبُوا قَوْلَ الزُّورِ Eto toliko. Ako poštuje Allahove svetinje, uživaće milost gospodara svoga. A dozvoljena vam je stoka, osim one o kojoj vam je rečeno. Pa budite što dalje od kumira poganih i izbjegavajte što više govor neistiniti. Hunafa'a lillahi gajra mušrikina bih. وَمَنْ يُشْرِكْ بِاللَّهِ فَكَأَنَّمَا خَرَّ مِنَ السَّمَاءِ فَتَخْطَفُهُ
الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق. Budite iskreno Allahu odani. Ne smatrajte nikoga njemu ravnim. A onaj ko bude smatrao da Allahu ima iko ravan, bit će kao onaj koji je s neba pao i koga su ptice razgrabile, ili kao onaj kojeg je vjetar u daleki predio odnio. Zalika wa man yu'azzim sha'a'ira Allahi fa innaha min taqwal qulub. Eto, toliko. Pa ko poštiva Allahove propise, znak je čestita srca. Lakum fiha manafi'u ila ajalin musamman thumma mahilluha ila al-bayti al-atiq. Vama one služe do određenog roka, a poslije njihovo mjesto je kraj drevnog hrama. وَلِكُلِّ أُمَّةٍ جَعَلْنَا مَنْسَكًا لِيَذْكُرُوا اسْمَ اللَّهِ عَلَى مَا رَزَقَهُمْ مِنْ بَهِيمَةِ الْأَنْعَامِ فَإِلَهُكُمْ إِلَهٌ وَاحِدٌ فَلَهُ أَسْلِمُوا وَبَشِّرِ الْمُخْبِتِينَ. Svakoj vjerskoj zajednici propisali smo klanje kurbana da bi spominjali Allahovo ime prilikom klanja stoke koju im On daje. Vaš Bog je jedan Bog, zato se samo njemu iskreno predajte. A radosnom vješću obraduj poslušne. Allazina iza zukira Allahu vajilat kulubuhum was sabirina ala ma asabahum wal mukimi salati wa mimma razaqnahum yunfikun. Čija srca, kad se Allah spomene, strah obuzme i one koji strpljivo podnose nevolje koje ih zadese, i one koji molitvu obavljaju i koji od onoga što im mi dajemo udjeljuju. وَالْبُدْنَ جَعَلْنَاهَا لَكُمْ مِنْ شَعَائِرِ اللَّهِ لَكُمْ فِيهَا خَيْرٌ فَاذْكُرُوا اسْمَ اللَّهِ عَلَيْهَا صَوَافَّ فَإِذَا وَجَبَتْ جُنُوبُهَا فَكُلُوا مِنْهَا وَأَطْعِمُوا الْقَانِعَ وَالْمُعْتَرَّ كَذَلِكَ سَخَّرْنَاهَا لَكُمْ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. A kamile smo vam učinili jednim od Allahovih obreda hađa. I vi od njih imate koristi. Zato spominjite Allahovo ime kada budu u redove poređane. A kad padnu na zemlju, jedite ih, a nahranite i onoga koji ne prosi, a i onoga koji prosi. Tako smo vam ih podčinili da biste zahvalni bili. لَنْ يَنَالَ اللَّهَ لُحُومُهَا وَلَا دِمَاؤُهَا وَلَكِنْ يَنَالُهُ التَّقْوَى مِنْكُمْ
كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين. Do Allaha neće doprijeti meso njihovo i krv njihova, ali će mu stići iskreno učinjena dobra djela vaša. Tako vam ih je podčinio da biste Allaha veličali za to što vas je uputio. I obraduj one koji dobra djela čine. Inna Allaha yudafi'u anil ladina amanu. Inna Allaha la yuhibbu kulla khawanin kafur. Allah doista štiti vjernike. Allah sigurno ne voli ni jednog izdajnika, nezahvalnika. Uzina lillazina yuqataluna bi annahum zulimu. وَإِنَّ اللَّهَ عَلَى نَصْرِهِمْ لَقَدِيرٌ. Dopušta se odbrana onima koje drugi napadnu zato što im se nasilje čini, a Allah ih je doista kadar pomoći. الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله. ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا وَلَيَنْصُرَنَّ اللَّهُ مَنْ يَنْصُرُهُ إِنَّ اللَّهَ لَقَوِيٌّ عَزِيزٌ. Onima koji su ni krivi ni dužni iz zavičaja svoga prognani samo zato što su govorili: Gospodar naš je Allah. A da Allah ne suzbija neke ljude drugima, do temelja bi bili porušeni manastiri i crkve i havre, a i džamije u kojima se mnogo spominje Allahovo ime. A Allah će sigurno pomoći one koji vjeru njegovu pomažu. Ta Allah je zaista moćan i silan. Allazina immak كناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور. Ako im damo vlast na zemlji, molitvu obavljati i milostinju udjeljivati i koji će tražiti da se čine dobra djela, a odvraćati od nevaljali, a Allahu se na kraju sve vraća. وَإِنْ يُكَذِّبُكَ فَقَدْ كَذَّبَتْ قَبْلَهُمْ قَوْمُ نُوحٍ وَعَادٌ وَثَمُودٌ. A to što te oni smatraju lažnim, pa i prije njih su narod Nuhov i Ad i Semud poslanike smatrali lažnim. وَقَوْمُ إِبْرَاهِيمَ وَقَوْمُ لُوطٍ. I narod Ibrahimov, i narod Lutov.
وأصحاب مدين وكذب موسى فأمليت للكافرين ثم أخذتهم فكيف كان نكير. I stanovnici Medijena, a lažnim je smatran i Musa, i ja sam nevjernicima vremena davao, zatim sam ih kažnjavao, i kakva je samo bila kazna moja. فَكَأَيِّمْ مِنْ قَرْيَةٍ أَهْلَكْنَاهَا وَهِيَ ظَالِمَةٌ فَهِيَ خَاوِيَةٌ عَلَى عُرُوشِهَا وَبِئْرٍ مُعَطَّلَةٍ وَقَصْرٍ مَشِيدٍ. I koliko smo naselja uništili, čiji su žitelji griješni bili, i ona su opustjela, samo su ruševine ostale. I koliko bunareva ima zapuštenih, i koliko visokih palata ima praznih. أَفَلَمْ يَسِيرُوا فِي الْأَرْضِ فَتَكُونَ لَهُمْ قُلُوبٌ يَعْقِلُونَ بِهَا أَوْ آذَانٌ يَسْمَعُونَ بِهَا فَإِنَّهَا لَا تَعْمَى الْأَبْصَارُ وَلَكِنْ تَعْمَى الْقُلُوبُ الَّتِي فِي الصُّدُورِ. Zašto oni po svijetu ne putuju pa da srca njihova shvate ono što trebaju shvatiti i da uši njihove čuju ono što trebaju čuti, ali oči nisu slijepe, već srca u grudima. وَيَسْتَعْجِلُونَكَ بِالْعَذَابِ وَلَنْ يُخْلِفَ اللَّهُ وَعْدَهُ وَإِنَّ يَوْمًا عِنْدَ رَبِّكَ كَأَلْفِ سَنَةٍ مِمَّا تَعُدُّونَ. Oni od tebe traže da ih kazna što prije stigne, a Allah će ispuniti prijetnju svoju. Samo jedan dan u gospodara tvoga traje koliko hiljadu godina po vašem računanju. وَكَأَيِّمْ مِنْ قَرْيَةٍ أَمْلَيْتُ لَهَا وَهِيَ ظَالِمَةٌ ثُمَّ أَخَذْتُهَا وَإِلَيَّ الْمَصِيرُ. I koliko je bilo naselja čiji su žitelji bili nepravedni, kojima sam ja kaznu odlagao da bi ih najzad kaznio, a meni se sve vraća. Kul ja ejuhan nasu innama ana lakum nadhirum mubin. Reci, o ljudi, ja sam tu da vas javno opomenem. فَالَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ لَهُمْ مَغْفِرَةٌ وَرِزْقٌ كَرِيمٌ. One koji budu vjerovali i dobra djela činili čeka oproštaj i opskrba plemenita. وَالَّذِينَ سَعَوْا فِي آيَاتِنَا مُعَاجِزِينَ أُولَٰئِكَ أَصْحَابُ الْجَحِيمِ. A oni koji se budu trudili da dokaze naše poreknu, uvjereni da će nam umaći, bit će stanovnici u džehennemu. وَمَا أَرْسَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ مِنْ رَسُولٍ وَلَا نَبِيٍّ
نَبِيٍّ إِلَّا إِذَا تَمَنَّى أَلْقَى الشَّيْطَانُ فِي أُمْنِيَّتِهِ فينسخ الله ما يلقي الشيطان ثم يحكم الله آياته والله عليم حكيم. Prije tebe mi ni jednog poslanika i vjerovjesnika nismo poslali, a da šeitan nije, kad bi on što kazivao, ukazivanje njegovo nešto ubacio. Allah bi ono što bi šeitan ubacio, uklonio, a zatim bi riječi svoje učvrstio. Allah sve zna i mudar je. ليجعل ما يلقي الشيطان فتنة للذين في قلوبهم مرض والقاسية قلوبهم وإن الظالمين لفي شقاق بعيد. Da bi ono što je šeitan ubacio učinio iskušenjem za one čija su srca bolesna i za one čija su svirepa, a nevjernici su zaista u beskrajnoj neslozi. وَلِيَعْلَمَ الَّذِينَ أُوتُوا الْعِلْمَ أَنَّهُ الْحَقُّ مِنْ رَبِّكَ فَيُؤْمِنُوا بِهِ فَتُخْبِتَ لَهُ قُلُوبُهُمْ وَإِنَّ اللَّهَ لَهَادِ الَّذِينَ آمَنُوا إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ. I da bi oni koji su znanjem obdareni spoznali da je Kur'an istina od gospodara tvoga, pa u nji povjerovali i da mu srca njihova budu sklona, a Allah će vjernike doista na pravi put izvesti. ولا يزال الذين كفروا في مرية منه حتى تأتيهم الساعة بغتة أو يأتيهم عذاب يوم عقيم. A nevjernici neće prestati u nje sumnjati sve dok im iznenada smrt ne dođe ili dok ne osjete patnju na onome svijetu. Al-mulku yawma idhin lillahi yahkumu baynahum fal-ladhina amanu wa amilu الصَّالِحَاتِ فِي جَنَّاتِ النَّعِيمِ. Tog dana vlast će samo Allah imati. On će im suditi. Vjernici i oni koji su dobra djela činili bit će u dženeckim bašćama uživanja. وَالَّذِينَ كَفَرُوا وَكَذَّبُوا بِآيَاتِنَا فَأُولَئِكَ لَهُمْ عَذَابٌ مُهِينٌ. A nevjernici i oni koji su ajete naše poricali, oni će u patnji sramnoj boraviti.
والذين هاجروا في سبيل الله ثم قتلوا أو ماتوا ليرزقنهم الله رزقا حسنا وَإِنَّ اللَّهَ لَهُوَ خَيْرُ الرَّازِقِينَ Allah će zaista lijepo nagraditi one koji su svoj rodni kraj napustili da bi se na Allahovu putu borili, pa zatim poginuli ili umrli, jer Allah najbolje nagrađuje. لَيُدْخِلَنَّهُمْ مُدْخَلًا يَرْضَوْنَهُ وَإِنَّ اللَّهَ لَعَلِيمٌ حَلِيمٌ On će ih u mjesto kojim će oni biti zadovoljni doista uvesti. A Allah sve zna i blag je. ذلك ومن عاقب بمثل ما عوقب به ثم بغي عليه لينصرنه الله إن الله لعفو غفور Eto tako. A onome ko istom mjerom uzvrati za učinjeno zlo, i kome opet nepravda bude učinjena, Allah će sigurno pomoći. Allah je onaj koji grijehe poništava i koji ih prašta. ذَلِكَ بِأَنَّ اللَّهَ يُولِجُ اللَّيْلَ فِي النَّهَارِ وَيُولِجُ النَّهَارَ فِي اللَّيْلِ وَأَنَّ اللَّهَ سَمِيعٌ بَصِيرٌ Eto tako. A Allah smjenjuje noć danom. A dan noću. I Allah je onaj koji sve čuje i sve vidi. Zalika bi anna Allaha huwa al-haq wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil wa anna Allaha huwa al-aliyul kabir. To je zato što Allah postoji, a oni kojima se oni, pored Allaha, klanjaju, ne postoje, i zato što je Allah uzvišen i velik. أَلَمْ تَرَ أَنَّ اللَّهَ أَنزَلَ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً فَتُصْبِحُ الْأَرْضُ مُخْضَرَّةً إِنَّ اللَّهَ لَطِيفٌ خَبِيرٌ Zar ne vidiš da Allah s neba spušta kišu od koje zemlja zazeleni? Allah je zaista dobar i sveznajući. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Wa inna Allaha lahu wal ghaniyyul hamid. Njegovo je ono što je na nebesima i ono što je na zemlji. Allah, doista, nije nijokome ovisan i on je jedini hvale dostojan.
أَلَمْ تَرَ أَنَّ اللَّهَ سَخَّرَ لَكُم مَّا فِي الْأَرْضِ وَالْفُلْكَ تَجْرِي فِي الْبَحْرِ بِأَمْرِهِ وَيُمْسِكُ السَّمَاءَ أَن تَقَعَ عَلَى الْأَرْضِ إِلَّا بِإِذْنِهِ إِنَّ اللَّهَ بِالنَّاسِ لَرَؤُوفٌ رَحِيمٌ Zar ne vidiš da je Allah sve što je na zemlji vama podredio, pa i lađe koje voljom njegovom morem plove? On drži ono što je na nebu da ne bi palo na zemlju, osim ako on to dopusti. Allah je, u istinu, prema ljudima blag i milostiv. وَهُوَ الَّذِي أَحْيَاكُمْ ثُمَّ يُمِيتُكُمْ ثُمَّ يُحْيِيكُمْ إِنَّ الْإِنسَانَ لَكَفُورٌ On vam daje život i zatim će vam ga oduzeti i poslije vas opet oživiti. A čovjek je zaista nezahvalan. Likulli ummetin dja'alna mansakan hum nasikuh. فَلَا يُنَازِعُنَّكَ فِي الْأَمْرِ وَادْعُ إِلَى رَبِّكَ إِنَّكَ لَعَلَى هُدًى مُسْتَقِيمٍ Svakoj vjerskoj zajednici propisali smo vjerozakon prema kojem se trebala vladati. I ne dopusti nikako da se s tobom o tome raspravljaju. Ti pozivaj svome gospodaru, jer ti si u istinu na pravome putu. Wa in jadaluka fakuli Allahu a'lamu bima ta'malun. A ako se oni budu s tobom prepirali, reci, Allah dobro zna ono što vi radite. Allahu yahkumu bainakum yawmal qiyamati fima kuntum fihi takhtalifun. Allah će vam na sudnjem danu presuditi o onome u čemu se razilazite. أَلَمْ تَعْلَمْ أَنَّ اللَّهَ يَعْلَمُ مَا فِي السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ إِنَّ ذَلِكَ فِي كِتَابٍ إِنَّ ذَلِكَ عَلَى اللَّهِ يَسِيرٌ Zar ne znaš da je Allahu poznato sve što je na nebu i na zemlji? To je sve u knjizi. To je u istinu Allahu lahko. وَيَعْبُدُونَ مِن دُونِ اللَّهِ مَا لَمْ يُنَزِّلْ بِهِ سُلْطَانًا وَمَا لَيْسَ لَهُمْ بِهِ عِلْمٌ وَمَا لِلظَّالِمِينَ مِن نَصِيرٌ Mnogobožci se, pored Allaha, klanjaju onima za koje im On nije poslao nikakav dokaz i o njima sami ništa ne znaju, a mnogobožcima neće niko pomoći.
وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا بَيِّنَاتٍ تَعْرِفُ فِي وُجُوهِ الَّذِينَ كَفَرُوا الْمُنكَرَ يَكَادُونَ يَسْطُونَ بِالَّذِينَ يَتْلُونَ عَلَيْهِمْ آيَاتِنَا قُلْ أَفَأُنَبِّئُكُمْ بِشَرٍّ مِّنْ ذَلِكُمْ النار وعدها الله الذين كفروا وبئس المصير. A kad im se naši jasni ajeti kazuju, ti primjećuješ veliko negodovanje na licima onih što ne vjeruju, koji umalo da ne nasrnu na one koji im riječi naše kazuju. Reci, hoćete li da vam kažemo što će vam biti mrže od toga? Vatra kojom Allah nevjernicima prijeti, a grozno će ona prebivalište biti. Ja, ejuhan nasu, duriba mathalun, fastami'u lah. إِنَّ الَّذِينَ تَدْعُونَ مِن دُونِ اللَّهِ لَنْ يَخْلُقُوا ذُبَابًا وَلَوْ اجْتَمَعُوا لَهُ وَإِنْ يَسْلُبْهُمُ الذُّبَابُ شَيْئًا لَا يَسْتَنْقِذُوهُ مِنْ ضَعُفَ الطَّالِبُ وَالْمَطُلُوبُ. O ljudi, evo jednog primjera, pa ga poslušajte. Oni kojima se vi, pored Allaha, klanjate, ne mogu nikako ni mušicu stvoriti, makar se radi nje sakupili. A ako bi mušica nešto ugrabila, oni to ne bi mogli od nje izbaviti. Nejak je i onaj koji se klanja, a i onaj kome se klanja. Ma qadaru Allaha haqqa qadri, inna Allaha la qawiyun aziz. Oni ne poznaju Allaha kako treba, a Allah je uistinu moćan i silan. Allahu yastafi min al-malaikati rusulan wa min an-nas. Inna Allaha sami'un basir. Allah odabire poslanike među melekima i ljudima. Allah sve čuje i sve vidi. Ja'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum. وَإِلَى اللَّهِ تُرْجَعُ الْأُمُورُ. On zna šta su uradili i šta će uraditi, a Allahu se sve vraća. يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا ارْكَعُوا وَاسْجُدُوا وَاعْبُدُوا رَبَّكُمْ بَكُمْ وَافْعَلُوا الْخَيْرَ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ. O vjernici, molitvu obavljajte i gospodaru svome se klanjajte i dobra djela činite da biste postigli ono što želite. وَجَاهِدُوا فِي اللَّهِ حَقَّ
جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير. I borite se Allaha radi onako kako se treba boriti. On vas je izabrao i u vjeri vam nije ništa teško propisao, u vjeri pretka vašeg Ibrahima. Allah vas je odavno muslimanima nazvao i u ovom Kur'anu, da bi poslanik bio svjedok protiv vas i da biste vi bili svjedoci protiv ostalih ljudi. Zato molitvu obavljajte i zekat dajte. I u Allaha se pouzdajte, on je gospodar vaš. I to kakav gospodar i kakav zaštitnik.